15. april, Dan je armije Republike Bosne i Hercegovine. Danas obilježavamo 29. godišnjicu od formiranja zvanične oružane snage Bosne i Hercegovine, tada, kao i danas, međunarodno priznate i suverene zemlje. Svim nekadašnjim borcima i njihovim porodicama želimo sretan Dan armije Republike BiH. Ovu su armiju zvali čudo bosanskog otpora, jer trebalo je čudo za suprotstaviti se organizovanoj i opremljenoj vojsci koju su imali za neprijatelja. Tada su uspjeli i na to su ponosni svi oni koji su bili dio armije. Kako nekadašnji borci i njihove porodice žive danas? Da li im se država odužila za ono što su za nju dali? Sve su to teme o kojima govorimo u večerašnjem izdanju emisije Na margini. Armija Republike Bosne i Hercegovine osnovana je 15. aprila 1992. godine i taj se datum obilježava kao Dan armije. Armija je bila formirana od jedinica teritorijalne odbrane BiH i organizovanih dobrovoljaca, a brojala je više od 200.000 vojnika. Vrhovni zapovjednik bio je predsjednik Republike, a nakon Dejtonskog mirovnog sporazuma Armija Republike Bosne i Hercegovine zajedno sa Hrvatskim vijećem obrane formirala Vojsku Federacije BiH, da bi nakon reforme odbrane bila transformisana u bosanske rendžere, jedno od tri pukovnije u okviru Oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Kada je o strukturnom uređenju riječ, armija je bila sastavljena od korpusa formiranih na regionalnom principu i bilo ih je ukupno 7, od kojih je drugi, ujedno i najmnogoljudniji, bio Tuzlanski. Tokom postojanja drugog korpusa kroz njegove redove prošlo je više od 168.400 vojnika, raspoređenih u 38 brigada. Poginulo je preko 11.000 boraca sa ovog područja, a 7.000 iz rata ih je izašlo sa statusom ratnog vojnog invalida. Kada je o samoj armiji BiH riječ, njen najčešći simbol bio je Ljiljan. Grb iste je u stvari grb Republike Bosne i Hercegovine uz dodatak zlatnih mačeva i vojnih natpisa. Najveće odlikovanje je Zlatni Ljiljan, koji se dobijao za efikasnost odrađivanja svrhe i cilja armije Republike Bosne i Hercegovine. Zlatnim Ljiljanom odlikovane su 1742 osobe, među kojima i Edin Haračić Klej, predsjednik udruženja dobitnika najviših ratnih priznanja grada Tuzle Zlatni Ljiljan, koji kaže da je ponosan što je bio dijelom armije Republike Bosne i Hercegovine. Prilika je da ovim povodom, dakle 29 godina, evo još iduće godine, ako Bog da, dočekat ćemo i jubilarni 30 godina od osnivanja, slobodno mogu kazati, najčasnije, najsposobnije armije koja je stvorena faktički iz pepela. I to je prilika da podsjetimo sve građane Bosne i Hercegovine, sve patriote ove zemlje, sve učesnike i oni koji su stvarali armiju, porodice naših najboljih sinova koji su ugradili svoje živote u temelje ove zemlje, da pošaljemo poruku, dakle, svima, da smo ponosni na armiju Bosne i Hercegovine i sve što smo učinili za ovu slobodu koju danas živimo. U tom smislu i udruženje dobitnika najvećih ratnih priznanja grada Tuzle u sklopu svog zadatka, svog programa rada i djelovanja čini sve da sačuva od zaborava i da obilježava i podsjeća na sve značajne datume, bitke i događaje koji su vezani za grad Tuzlu, kanton, ali i državu u cjelini. Posebna je uloga u svemu tome, naravno, i drugog korpusa, čije jedinice tuzlanske su bile u sastavu tog najbrojnijeg, najmnogoljudnijeg korpusa i koji je imao jednu od najvažnijih uloga u odbrani od agresije na našu zemlju. Utoliko je naša radost i veća što smo u prilici da prvenstveno generacije koje već izrastaju saznaju kakva je bila važna i presudna, ja bih rekao, uloga armije Bosne i Hercegovine u slamanju agresije na našu zemlju. Dakle, iz svih pravaca. I to oni imaju obavezu, kao što smo mi imali kad smo bili njihovih godina, dakle, da je branimo. Imaju obavezu da čuvaju i njeguju uspomenu, sjećanje, tradiciju, tekovine i sve ono zapravo što ovu Bosnu čini multietičnom i onakvom kako smo je svi mi željeli, zamišljali i branili, da je takvom čuvaju i čuvaju čast i ugled armije koja je tu slobodu, kažem, svima nama donijela.
iako ih je većina u odbranu zemlje krenula samo srcem. Bez adekvatnog naoružanja i uniforme nisu se štedili. Dali su sebe za odbranu Bosne i Hercegovine i oni i njihove porodice ne žele biti zaboravljeni, kaže Sabira Mićanović, predsjednica organizacije Porodica šehida i poginulih boraca grada Tuzle. 15. april je značajan ne samo za one borce koji su danas, hvala Bogu, živi, nisu zdravi i nisu u uslovima života u kojima treba, nego i za porodice koje su ostale i za oni koji su ono što su imali najvrednije, dali za ovu državu, za svoj grad, za svoj porodicu, za svoje najbliže. Krenuli se goloruki u teniskama, patikama, u svojim vindjakama i farmerkama, jer su srcem i dušom htjeli braniti cjelovitu Bosnu i Hercegovinu. Nisu gledali ni šta će imati, ni kako će gore biti. Nisu obazirali se ni na sunce, kišu, snijeg, led, miši u groznicu, ujede zmija i ugradili su u ovu jedinu nam državu Bosnu i Hercegovinu svoje živote. Njihove porodice su ostale. Samo kad izračunamo da je ostalo 500 djece od oko 1000 boraca koji su ugradili svoje živote u ovaj grad, cijelu regiju i u Bosnu i Hercegovinu. Mi samo tražimo da ne budemo zaboravljeni ni jednog trenutka, ali da ne zaboravimo značaj 15. aprila, dana kada su borci krenuli da brane državu srcem i dušom, ne gledajući ni šta stoji ispred njih, ni koja sila, vojska, oružje i armija je pred njima. Dakle, samo da ne zaboravimo, pomalo se gase naše porodice, djeca su nam bez posla, jako mnogo imamo bolesnih roditelja što ne smijemo zaboraviti, a žive u teškim uslovima, a naročito u doba ove pandemije COVID-19. Gotovo goloruki pripadnici Armije Republike Bosne i Hercegovine pružili su tih ratnih godina otpor četvrtoj vojnoj sili u Europi, ističe Mirza Ahmić, predsjednik organizacije demobilisanih boraca grada Tuzle. 29. godišnjicu armije obilježavaju razočarani odnosom nadležnih spram nekadašnjih boraca i članova njihovih porodica. U Bosni i Hercegovini se desilo nešto nezapamćeno u istoriji čovječanstva, da nenaoružani i samoorganizovani narod koji je bio osuđen, po mnogim osuđen na nestanak, uspio je da stvori armiju koja se suprotstavila jednoj od najjačih vojnih sila u Europi. Pružajući nadljudski otpor, mi smo uspjeli skrenuti javno mijenje evropskih zemalja koje su i njihovih vlada koje su imale jedan indolentan odnos prema agresiji u Bosni i Hercegovini. To javno mijenje evropskih i svjetskih sila je uspjelo natjerati svoje vlade da promijene odnos prema ratu u Bosni i Hercegovini, prema agresiji u Bosni i Hercegovini. Ono što bi mogao istaći je, što bi mogao spomenuti, to je ono što me raduje, na što sam ponosan, na nastanak jedne takve armije. Ono što me razočarava je nedovoljno vrednovanje od strane države, nedovoljno vrednovanje tih boraca koji su odbranili ovu Bosnu i Hercegovinu i neadekvatno zbrinjavanje i donošenje zakonskih akata koje bi mogle da obezbijede dostojanstvo i jedan normalan ljudski život tim borcima koji su sve uložili i rizikovali za ovu Bosnu i Hercegovinu. Isto tako me često razočara i stav naših građana koji je u zadnje vrijeme veliki je broj onih koji se ne sjećaju i zaboravljaju šehide, zaboravljaju ratne vojne invalide, zaboravljaju dobitnike priznanja, heroje, zaboravljaju i demobilisane borce koji su stali na odbranu i stvorili uslove da bi oni danas mogli da žive u jednoj slobodnoj zemlji. Česta je pojava i sve glasniji su oni koji kažu šta hoće ti borci. Ništa borci niti hoće, niti su šta tražili. Samo pravo na život dostojanstven kao i svaki drugi čovjek što ga ima.
Borci su tražili zaposlenje, borci su tražili da imaju svoju egzistenciju, da prehranjuju svoje porodice, da mogu formirati svoje porodice. Mi, nažalost, imamo veliki broj mladih boraca koji su bili golobradi, maloljetni u vrijeme rata ili tek postali punoljetni, koji ni dan danas nisu formirali svoju porodicu iz razloga što nemaju stalnu egzistenciju, što nemaju stalna primanja, ne smiju da se ohrabre da formiraju porodicu. To je ono na što sam jako razočaran. Mi kao narod nemamo pravo na zaborav, a pogotovo na zaborav, zaboravljati ljude koji su ugradili svoje živote i svoje zdravlje u Bosni i Hercegovini. Dan Armije Republike Bosne i Hercegovine svim njenim pripadnicima i članovima njihovih porodica čestitao je i Enes Dedić, predsjednik Udruženja veterana rata 92-95. Stećak Tuzla. On navodi da su borci tada bili jedinstveni i složni bez obzira na položaj i status, pa bi, ističe, takvi trebali biti i danas jedinstveni u borbi za svoja prava. Ja bih želio, znači, 20 godina od proteklog rata da poželim svim borcima i braniteljima, kao i pripadnicima oružanih snaga, da čestitam godišnjicu Armije Republike Bosne i Hercegovine. To je nama jedina država koju mi imamo, mi drugi nemamo. Za nju smo se borili početkom rata 92. mi nismo znali, mi smo svi bili borci. Tako da smo krenuli dobrovoljno u rat braneći naše ognjište, našu familiju, našu djecu i sve. Ja bih samo poželio sad, posle 29 godina, svim borcima da budimo jedinstveni kao smo bili 92. godine, da u stvari ti 90. godina, da budemo složni, da budemo, znači, da ne gledamo koji, šta, ni koji. Mi imamo, svi smo, znači, borci iz proteklog rata, neko ima status ovaj, neko ovaj. Uglavnom, trebamo da budemo složni, da se zalažemo za prava svih boraca, znači, za svu boračku populaciju. Mi moramo se uvijek osvrnuti na naše najmilije i najdražije prijatelje, rodbinu, familiju, koji su ugradili temelje i dali svoje živote za ovu našu jedinu Bosnu i Hercegovinu. Pa na ratne i vojne invalide koji su stubovi sada ovoga, koji su dali svoje dijelovo tijela, dali svoje zdravlje. I na kraju krajeva mi znamo da je najviši demobilisani borac. Mi nismo u rat krenuli kao demobilisani borci, mi smo krenuli kao borci. Znači, mi smo krenuli kao dobrovoljci, dobrovoljno u rat kao borci. E, posle rata mi nismo znali kakva će situacija biti, ko što i sad ne znamo. Evo vidimo sad, vidimo kakva je situacija. Mi imamo, znači, 20 godina obilježavanja godišnjice Armije Republike Bosne i Hercegovine. Uz dužno poštovanje prema svima, čestitam još jedan puta. Dan Armije Republike Bosne i Hercegovine najznačajniji je datum nakon 1. marta Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine, ističe Nermin Marevac, predsjednik Organizacije ratnih vojnih invalida 1992-1995. grada Tuzle. Znali su tadašnji borci, kaže, protiv koliko jake sile su ustali i to ih nije pokolebalo. Ja sam nekog mišljenja da je 1. mart Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine ključni datum, a da je odmah posle njega 15. april jedan od najznačajnijih datuma u novijoj istoriji Bosne i Hercegovine. Zašto to kažem? Mi smo imali, dakle, situaciju 29. i 1. marta gdje su građani, znači, ogromnom većinom rekli da žive u nezavisnoj Bosni i Hercegovini, čim je nastavljen kontinuitet državnosti. To posebno naglašavam uvijek, znači, nije tad stvorena država Bosna i Hercegovina, nego se radi u kontinuitetu. Zašto je 15. april u kontekstu te priče, zašto sam rekao da je on jedan od najbitnijih posle 1. marta? Dakle, da bi se obezbijedilo provođenje same referendumske odluke, bilo je potrebno imati, evo, snagu i vojnu silu, jer odmah posle, znači, tog referenduma i proglašenja nezavisnosti krenuo atak na BiH. Znači, imali smo vojsku, jel, koja je bila četvrta po snazi u Evropi, koja na sve načine pokušavala, znači, da rasturi Bosnu i Hercegovinu i da stavi van snage, jel, svojim djelovanjem taj akt od 29. februara i 1. marta o nezavisnosti. Dakle, 15. evo, posjećanja radi, znači, mi smo imali 8. aprila je proglašena neposredna ratna opasnost, a nedugo nakon toga 15. aprila stvorena Armija BiH. Ona je, znači, u prvom momentu nazvana teritorijalna odbrana Armije BiH, tek je negdje kasnije 4. jula, koliko se dobro sjećam, mislim da se sjećam, početi je koristiti naziv Armija BiH. Sastav Armije BiH, znači, ušla su tu, znači, i Ministarstvo unutrašnjih poslova, što je jako bitno da se kaže,
I otprilike, znači, armija Bosne i Hercegovine bez imalo, evo da kajem preteze, ja ću reći, je doslovce sačuvala taj kontinuitet BiH, zaštitila, znači, odluku tih građana o nezavisnosti i kroz period od 4 godine, znači, branila je Bosnu i Hercegovini i od istoka, kasnije, nažalost, i sa zapada. Često se evo tada koristila neka floskula, jel, da je to čudo bosanskog otpora. Zašto ja smatram da to nije ipak floskula, nego da je činjenica, znači većina nas koji smo bili pripadnici armije BiH ili Ministarstva unutrašnjih poslova, služili smo bivšu Jugoslovensku armiju i mi smo dobro znali znači s kojim materijalnim resursima raspolaže ta JNA, jer smo bili pripadnici te nekate vojske, služili smo vojsku u nekom periodu, jel, zajedničkog života u bivšoj Jugoslaviji i znači znajući protiv kakve sile ratujemo, mi smo ipak odlučili da branimo Bosnu i Hercegovinu. I zato to jeste bilo čudo, to je često, evo ja kažem, to je bila borba Davida i Golijata. Ali, evo, istorija čovečanstva je prepuna, znači, primjera gdje su ti jaki i moćni pokušali da okupiraju neke manje zemlje. Ali kad znate zašto se borite, jel, da se prije svega borite za golu egzistenciju, za životi su ugroženi vas, vaših porodica, naših sugrađana, jel, znači, to je neki motiv koji će pobijeti, ne znam, 10-20 puta nadmoćnijeg neprijatelja. I u ljudskim resursima, o materijalno-tehničkim resursima da i ne pričam. I zaista jeste to bilo čudo bosanskog otpora iz tog razloga. I ono što bi još samo dodao vezano za 15. april, znači, istorija BiH je imala primjera, znači, mi smo bili okupirani od najmoćnijeg carstva, nekadašnjeg Osmanskog carstva. I mi smo imali Husein kapetana na koga sam ja, evo, lično, i trebala bi cijela Bosna biti ponosna. Znači, on je tamo još 1829. koliko se sjećam, znači, pokrenuo tu priču, ona je svoj epilog dobila 1930. pokrenuo je tu priču autonomije. Znači, usudio se protiv jednog najmoćnijeg carstva u tom periodu da digne bunu, jel, koja je, nažalost, završena tragično, on je umro vrlo mlad, 1932. godine. Ali je, znači, i to bio nekakav bosanski ponos i inat. Ja često kažem, da, mi smo nasljednici zmaja od Bosne. Armija BiH jesu zmajevi bosanski koji su zaista učinili čudo da se čuvaju Bosnu i Hercegovinu i naše sugrađane, jel, i naše porodice. Danas, 29 godina od formiranja Armije Republike Bosne i Hercegovine, njeni nekadašnji pripadnici i članovi njihovih porodica većinom žive na samoj liniji siromaštva ili ispod nje. Pandemija koronavirusa lošu situaciju dodatno je zakomplikovala, pa je, osim nekadašnjih boraca koji su ostali bez posla, virus odnio i mnoge živote, kaže predsjednik organizacije demobilisanih boraca grada Tuzle. Moram vam spomenuti jedan tragičan slučaj koji se desio ovih dana u Tuzli. Porodica Mustačević, koju smo mi svojevremeno pomagali, izgradili kuću, vi ste pratili vaša televizija svu tu humanitarnu akciju, zahvaćena koronom, izgubila je u roku 7 dana 2 člana porodice. Jutro su mi javili da je i 3. član porodice, sin od Bajre, preminuo. Znači, 3 borca iz jedne kuće, 4. se nalazi u jako teškom stanju i supruga od Bajre, odnosno Nesiba, isto tako u jako teškom stanju. Znači, 5 članova jedne porodice koja je inače bila na granici egzistencije svo ovo vrijeme, izgubila, 3 člana su već izgubila za ova 2. Nadamo se da će im Bog dati zdravlja da makar oni preživi. Puno nam je boraca umeđu vremenu ostalo i bez posla, iz sektora trgovine, iz sektora ugostiteljstva, iz zanatstva, ljudi koji su živjeli, imamo jako tešku situaciju, ljudi koji su živjeli od povremenog rada, koji su išli na dnevnice, sve teže neko angažuje da bi negdje zaradili dnevnicu, znači taj povremeni nekakav dohodak koji su nosili u kuću, sad njega nema. Vijest o smrti nekadašnjih saboraca, koji su i poslije rata vodili bitku, ali onu za vlastitu egzistenciju, teško je primio i Enes Dedić, predsjednik udruženja Steća. A mnogima nije do ovog obilježavanja. Situacija je takva. Umiru nam saborci. Evo, dobio sam sad telefonski poziv gdje nam nestaje porodice. Umrla su 2 brata. Ja se izvinjavam na emociju. Jutro su umrli im sin. U pitanju majka. Još jedan borac. 4 borca iz jedne kući. 16 godina su dali rat. Ništa, šta su ako su nešto
koliko toliko, ako je boračka populacija, znači ako je koordinacija grada Tuzla, grad Tuzla i uz dužno poštovanje i federalno ministarstvo da su izašli susret i kantonalno i federalno da im se nešto uradi. Ostalo, to kad se uradi, država slabo vodi brigu o borcima, demobilisani borci, svi. Sad je sve više i više. Ja moram samo napomenuti da Bog da se ne ponavila nikad više ova pandemija i ovaj virus koji vlada, koji ubija. Mi ne znamo šta tu udara. Znači, ovo udara na centralno, ovo udara što je na mentalno zdravlje stanovništva, kako na mentalno zdravlje, znači na psihu, na ekonomsku situaciju, na sve, kako borce, na sve građane ove naše države i u svijetu. Mi ne znamo, Svjetska zdravstvena organizacija kaže da od 41. i 45. da se nije desilo ovakva situacija na mentalno zdravlje, da obolijevaju borci, da obolijevaju građani. Situacija znamo kakva je. Samo jedna situacija ima, ko oboli i ode i doktoru. I ako je dobio upalu pluća, da li je laka, da li je teško, to za terapiju jednu mjesec dana treba ti 100 maraka za to, samo za terapiju jednu, da bi se ti posle mjesec dana na kontrolu otišao, ti produži drugu terapiju. Borci nemaju tu para, nemaju ni građani, žive od minimalca, znamo mi, neko živi, to su sve minimalne penzije. Ko ima ovu invalidinu, sve je to za preživljavanje. Mi ne moramo reći to da se živi, to je preživljavanje. Svi smo mi u takvoj situaciji da nam je teško, ali trebamo mi slogu imati među borcima koji što smo imali iz proteklog rata. Ne trebamo mi da se izdvajamo, da se dijelimo na ove, na one, već da se budimo složni kao borci, kao svi borci. E, normalno status neko ima ratnog vojnog invalida uz dužno poštovanje, zlatni, Ljiljani, najveći i normalno naši koji su dali svoj život od porodica šehida i poginuli borci. Trebamo da se poštujemo uzajamno i da imamo jedan stav kad izađemo gdje da se borimo zajedno sa našim. Svi smo mi, znači, borci koji smo bili, mi nismo iz rata misli da ćemo mi posle rata, normalno smo ostali svi demobilisani, zašto su nas demobilisani, tu mi znamo, pojedinci koji su ostali u vojsci, opet nisu progurali, neki su ostali, neki nisu, koliko su ostvarili svoja prava, to mi ne znamo. Borba se nastavila i poslije rata, a naročito težak teret su podnijele porodice šehida i poginulih boraca, kaže Sabira Mićanović, predsjednica gradskog udruženja koje okuplja ovu populaciju. Ostati bez hranioca porodice neopisivo je teško, a za djecu su se supruge stradalih nastavile boriti uglavnom same. Mi smo, što kaže supruge poginulih i boraca i šehida, su odhranile, znači, 500 djece. Nemamo tačne podatke gdje su nam sva ta djeca. Imamo samo one koji nam se javljaju redovno u organizaciju i voljeli bi da nam se svi jave, da imamo tačnu evidenciju. Ta naša djeca sada žive od naših invalidnina i naših penzija za one supruge koje su je ostvarile. Međutim, oni treba da imaju svoju egzistenciju, svoj posao i da ne odlaze iz Bosne i Hercegovine. Iako su u ratu bili jedinstveni pripadnici iste armije, poslije je boračka populacija podijeljene, ne samo po teritorijalnoj osnovi, što im također teško pada, jer u pojedinim kantonima ostvaruju veća prava u odnosu na druge, već i na različite kategorije, navodi Nermin Marevac. A nažalost, mi smo imali situaciju, no ja često volim reći, taj period 92. a 94. je bio jedan jako čaj, ja sam posebno ponosan na činjenicu, znači, da i u ovom gradu i na teritoriji koja država armija BiH nismo imali, znači, nikakvih sistematskih zločina koji su radila suprotna strana, i to je nešto na što sam ja ponosan. Ta čast i naše poštenje, mi nismo očekivali da budu valorizovani od države, sad da mi dobijemo, ne znam ti, neke novce, ovo ono, znači, mi smo krenuli da branimo državu i porodice. Međutim, da budem iskren, nismo očekivali ni ovo što se danas dešava. Znači, mi smo bili pripadnici jedinstvene armije Bosne i Hercegovine. Znači, očekivali smo da ćemo bakar mi unutar LBH, pripadnici armije, imati ista prava. Međutim, na sceni danas imamo nešto što se, evo, najblaže rečeno može nazvati diskriminacijom, a evo zašto. Znači, mi imamo te famozne zakone i o osnovnim pravima boraca s nivoa federacije i kantonalne zakone koji determinišu neka od prava, počev od porodica šehida, poginuli, ratni vojni invalida, pa do demobilisanih boraca.
Vi ste svjedoci da je u zadnje dvije godine dana bila aktualna ta priča o takozvanoj egzistencijalnoj naknadi. Ja moram reći, oprostite, to je za mene uvredljiv izraz. Zašto je uvredljiv izraz? Kad kažete egzistencijalna naknada, po defaultu se to podrazumijeva da borac obezbeđuje egzistenciju za sebe i svoju porodicu od tih sredstava. Znači, mi smo insistirali da se to zove naknada za vrijeme nezaposlenosti, jer javnosti radi treba da znaju i zašto je diskriminacija ta, evo da pojasnim. Znači, imamo sarajevski kanton gdje borac za tu egzistencijalnu naknadu dobija 5 maraka po mjesecu provedenom u oružanim snagama. Imamo naš kanton koji dobija, gdje borac dobija 4 marke. I odmah se postavlja pitanje, naravno, ako logički i laički, nekoga ko ne dolazi iz boračkog miljeja, nego evo i vas kao žurnaliste ili nekog neutralnog, kako se to moglo desiti? Armija BH je jedna, naš kanton i naš korpus, znači ratovo i na Sarajevskom i na Brčanskom i Gradašu, diljem BH i u Bihaću i tako dalje, i naravno nameće se, jel, neka logika da bi to moralo biti valorizovano na jednak način, a ne da budu tih primjera jako puno. Evo samo navešću još jedan. Mi u zadnje vrijeme imamo strašan problem u miru na dosta boraca, naravno i zbog ove pošasti, a i po defaultu starosti, oboljenja, svega onoga što su predavala u ratu, što ja imam običaj reći, ne ubija i rahatluk, jel, nego je to refleksija tih 4 godine pakla u kome smo bili. I mi imamo situaciju da Sarajevski kanton, kada umre, evo, pripadnik armije BH, bivši pripadnik dobija negdje 3 lična dohotka, a mi u kantonu ne dobijemo niti jedan u situaciji ovoj. Kaže se, supruga je naslijedila penziju i ona dobije 400 maraka i kaže zakon, evo, dobila je 400, sad neće dobiti ovaj jedan prosječan lični dohodak koji je zakon predvidio. To je strašan problem. I to još da ne pričam o ostalim vrstama, vi kad uđete na stranicu tamo ministarstva kantona Sarajevo i vidite koja sve prava ti ljudi ostvaruju, naravno ja im ne zavidim na tome, čak šta više, sretan sam, znači, da naši saborci, jel, u Sarajevo ostvaruju to, ali naravno sam pogođen što naši ovdje u našem kantonu ne ostvaruju ni mnoga od tih prava, jel, ili su ona radikalno umanjena. U svo uvažavanje, znači, finansijske situacije, ja sam svjestan da je Sarajevski kanton finansijski puno moćniji, ali nije toliko moćniji da bismo mi na takav način bili ponižavani da ne ostvarujemo neka prava, makar, ne znam, u polovičnoj mjeri kako to ostvaruje Sarajevo. Da ne kažemo da bi bilo, jel, sasvim normalno da imamo ista prava borci Tuzle, Gradačca, Sapne, Teočaka i tako dalje, znači našeg kantona kao i borci u Sarajevu, što nažalost nije slučaj, evo. Ja želim da vjerujem da će se vremenom ispraviti ta nepravda, mada, da budem iskren do kraja, postajem sve više skeptičan, jer vrijeme prolazi i postajemo, evo, generacija koja stari i tako dalje. Mirza Ahmić, predsjednik organizacije demobilisanih boraca grada Tuzle, smatra da Federaciji BiH nedostaje studiozan i sveobuhvatan zakon koji bi na odgovarajući način regulisao prava pripadnika boračke populacije. Navodi da postojeće egzistencijalne naknade nisu rješenje, te da borcima treba posao. Ja ne kažem da nije potrošeno puno novca za takozvano zbrinjavanje boračke populacije. Međutim, to su uvijek bila neka paušalna i kratkotrajna rješenja. Od momenta do momenta, u stvari, koristili su to za gašenje požara. Nikad nije donesen jedan studiozan zakon, dobro urađen zakon o pravima boraca, da bi borci jednostavno mogli da se uklope u mirnodopski život, da počnu privređivati. Gašenje požara u smislu davanja nekih egzistencionalnih nadoknada, evo, može trenutno pomoći neko, ali dati čovjeku posao da bi on jednog dana ostvario i pravo na penziju i sve ostalo je nešto što mu vraća dostojanstvo u njegovu kuću. Nezamislivo je i vratiti borcu dostojanstvo, a da ga prehranjuje njegova supruga koja radi, recimo, u trgovini. Taj čovjek ne može imati svoj ponos. Pa mu još dođe i zalijepi onu famoznu markicu zdravstvenog osiguranja, jer on nema svoj i kaže, evo, borac, supruga je zalijepila i kartice. Na takav način ne možemo vratiti dostojanstvo
boračkoj populaciji. Iako to nije u direktnoj nadležnosti lokalnih samouprava, grad Tuzla svake godine planira značajna sredstva koja se u najvećoj mjeri isplaćuju pripadnicima boračke populacije po osnovu jednokratne pomoći, te kojima se finansira rad boračkih organizacija i udruženja, kaže Admira Atić-Tupković, pomoćnik gradonačelnika za službu za boračko-invalidsku zaštitu, stambene poslove i integraciju raseljenih lica Tuzla. Služba za boračko-invalidsku zaštitu, stambene poslove i integraciju raseljenih lica je otprilike zadržala pozicije, konkretno kada govorimo o ovom dijelu za boračko-invalidsku zaštitu, jer i zakonodavna izvršna vlast grada Tuzle zaista vodi računa o problemima i statusu boraca. Što se tiče boračke populacije, dakle, najveća stavka u budžetu odnosi se na jednokratne pomoći boračkoj populaciji i ove godine, kao i prethodne, to iznos od 415.000 konvertibilnih maraka i 301.000 za rad boračkih organizacija i udruženja sa područja grada Tuzle. Sva ova sredstva, znači, uglavnom idu kao pomoć za finansiranje rada boračke organizacije i udruženja, ali i velikim dijelom kao pomoć najugroženijim članovima njihovih populacija. Broj zahtjeva za jednokratnu pomoć uglavnom ne varira značajno iz godine u godinu. U prosjeku je to otprilike oko 1600-1700 zahtjeva, toliko smo imali prošle godine kao i prethodne prije dvije godine. Nažalost, još uvijek to su zahtjevi koji se odnose na tešku materijalnu situaciju, na lijekove, na troškove za teške bolesti, naknade troškova dženaza i sahrana, pa čak i neki slučajevi, znači, viših sila, poplave, požari itd. Dakle, uglavnom djelujemo tamo gdje izvorno nadležni organ nije prepoznao ili nije dovoljno pomogao i mi to radimo brzo i efikasno. Ne štedeći vlastito zdravlje i život, krenuli su te 1992. godine borci Armije Republike Bosne i Hercegovine u odbranu zemlje. BiH i danas ima brojne neprijatelje, smatra predsjednik udruženja dobitnika najviših ratnih priznanja grada Tuzle, Zlatni Ljiljan, Edin Haračić-Klej, navodeći da je također i mnogo onih koji su spremni ponovo je braniti. Danas je iskreno, pa usudit ću se reći, i teže. Teže iz razloga što je teško prepoznati sve te podmukle nacrtaje na suverenitet i integritet Bosne i Hercegovine. Evo, svjedoci smo da su oni u zadnje vrijeme sve izraženiji, utoliko je i veća potreba da kažemo da mi koji smo preživjeli i koji odgajamo naše generacije, odgajamo i na način da znaju i da na taj način pošaljemo poruku da je Bosna i Hercegovina nadživjela i gore sisteme i režime i gore i vojske koje su nacrtale sigurno kroz svoju historiju, ali je prilika, kažem, da im pošaljemo poruku da ova zemlja uvijek ima svoje patriote i da je nedjeljiva jednostavno. To je historija pokazala i ukoliko prije to shvate, ukoliko se okrenu ka tome da je svi skupa zajedno izgrađujemo, činimo boljim mjestom za život svih njenih građana i oni koji je smatraju svojom domovinom, utoliko ćemo prije izaći iz ovog gliba. Dakle, potrebna je jedna katarza za one politike koje misle dijeliti ovu zemlju. Oni kroz tu katarzu nisu prošli, i to je stalna, neprekidna borba da im ukažemo da su na pogrešnom putu, da je Bosna opstala i opstaće ako Bog da dogod ima nas koji je volimo više nego oni koji je mrze, nažalost. Značaj osnivanja Armije Republike Bosne i Hercegovine nešto je o čemu naredne generacije moraju učiti, navodi Haračić. On vjeruje da građani cijene ono što su nekadašnji borci učinili za svoju zemlju, te smatra da svako treba dati svoj doprinos u izgradnji Bosne i Hercegovine. Posebno me uvijek raduje što mlade generacije ipak saznavaju i uče o časnoj ulozi Armije Bosne i Hercegovine. Ima dosta građana i sigurno svako onaj koji je preživio ovu agresiju i sve ovo što nam se dešavalo zna i cijeni ulogu armije i zbog toga smo posebno sretni i kažem, obaveza je naša da i dalje činimo sve da sačuvamo ulogu armije Bosne i Hercegovine u odbrani agresije i to je
kažem, iz godine u godinu jednaka potreba kao i sve drugo što činimo da ovu zemlju napravimo funkcionalnijom. U tom smislu svi moramo biti svjesni i činiti svako na svoj način da daje doprinos koji će pomoći u izgradnji ove zemlje. Kad kažem svako na svoj način, to mislim i svaka struka, svako ko se bavi nekim svojom vrstom posla, treba u tom poslu da bude najbolji i to je način doprinosa ove zemlje da ona što prije bude izgrađena, ali isto tako da ovom prilikom, jel, obzirom da je godišnica, da iskoristimo, jel, priliku da čestitamo svim pripadnicima armije teritorijalne odbrane, svim patriotama, pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova, svim dobrovoljcima, ženama koje su posebno imale ulogu časnu u ovoj odbrani, da budu ponosni i da nastave sjećanje njegovati i čuvati od zaborava emanet koji nosimo za sve one posebno koji su dali život za ovu našu lipu zemlju. Borba za egzistenciju, ratna trauma, teški uslovi života, sve to negativno utiče na fizičko i mentalno zdravlje nekadašnjih boraca, ali i članova njihovih porodica. Enes Dedić, predsjednik Udruženja veterana rata 92-95. Stećak, poziva ih da se sa problemima ne nose sami, da potraže pomoć, prije svega onu psihološku, onda kada im je potrebna. Poručio bih, pošto ja zastupam udruženje koje ima psihički, znači naše udruženje, liječeni od PTSP-a, posebno su stresnog poremećaja, veterani rata koji se liječe i na njih još više utiče na mentalno zdravlje. Poručujem sve što ima, što treba, da se obrati Centru za mentalno zdravlje. U svako doba dostupni su dole ljekari, to je naš stručni tim ljekara zajedno sa doktorom Zlatkom Kalabićem, šefom i ostalim njegovim saradnicima. Da bolje se obratiti, ne do Bog da se dešava situacije koje se dešavaju. Mi znamo, vidimo u zadnje vrijeme, desilo se ovo, je suicidi, desilo se da to ne bi bilo, bolje se obrat, pa nek dođe u udruženje, koliko možemo mi ćemo pomoć i to i radimo. Zato i jesmo to udruženje koje postoji da se pomogne i okupi liječenje od PTSP-a, pogotovo sad, da se okupi, da se druži, da iznesu svoje probleme. Koliko je u našoj moći, a borimo se da im pomognemo koliko možemo. A među ostalom mi ih možemo i uputiti, preuputiti gdje treba da se obrati, da ne bi oni dolazili u situaciju koja se dolazi. I nadamo se, ako Bog da uz Božju volju i svih nas, da će se ovo izgurati. Jedinstvo i zajedništvo, to je ono na što pozivaju predstavnici udruženja koja okupljaju boračku populaciju. Podjele po bilo kom osnovu, zaključuje Nermin Marevac, predsjednik organizacije ratnih vojnih invalida 1992-1995. grada Tuzle, nikada nisu ništa dobro donijele. Sve manje i manje razmišljamo mi o kategorijama, nego da nastojimo doći do ljudi kojima je pomoć potrebna. Nekada se znalo desiti da ja zastupam populaciju ratnih vojnih invalida i ja često sam u izjavama znao reći da su borci demobilisani i ratni vojni invalidi do 50% najugroženiji, pa su nekada, ne razumijevajući šta ja želim reći, znali mi zamjeriti ratni vojni invalid, kaj ti si zadužen da brineš populaciju RVI-a. Moj odgovor je jedan uvijek bio: a ko nas je izlačio kad smo bili ranjeni? Ko nas je spašavao glave? Zašto danas da mi razmišljamo o toj vrsti podjela? I da vam budem iskren, mada sam ja predsjednik ratnih vojnih invalida, ja sam sve skloniji vjerovanju da je jedino rješenje za nas jedinstvena boračka organizacija, da imamo jednu organizaciju gdje će naravno sjediti svi predstavnici i da će to u budućnosti, siguran sam, biti nešto što će se desiti ili što bi po mom nekom skromnom mišljenju trebalo da se desi. I da, evo ga, mi sam ono za kraj bi rekao da sam ponosan što evo, u sklopu koordinacije boračke organizacije grada Tuzle, koji čine sve populacije, evo predstavnici tih organizacija, da je učinjeno dosta projekata što je vaša medijska kuća propratila, znači dobar dio ili najveći dio naše aktivnosti. I naravno ja evo koristim priliku da se zahvalim vašoj medijskoj kući, znači RTV7, i zaista doživljavamo kao da ste dio nas. I da zahvaljujući u velikoj mjeri i vama, znači i vašoj medijskoj prezentaciji, prije svega tih problema koje mi rješavamo, da se javljali ljudi
koji su pomagali tim ljudima iz inostranstva i ne znam, neki ljudi koji imaju sredstva da pomognu naše akcije. Znači, još jednom vam se zahvaljujem, znači, i koristim naravno priliku da svim svojim saborcima, znači da svim bivšim pripadnicima oružanih snaga, armije, BiH, MUP-a, zaželim sretan 15. april, znači dan armije BiH, da zaželim prije svega dobrog zdravlja njima i njihovim porodicama i da ako Bog da naredne godine proslavimo novi jubilej 30 godina od osnivanja armije BiH.